Ja sam Salih Dedić. U zadnje vrijeme svi pričaju o budžetu, a malo ko zapravo razumije kako budžeti funkcionišu. Zato sam prihvatio poziv da učestvujem u kreiranju Hamdijinog izbornog programa. Ja sam Ejda Bajrić, diplomirana pravnica. Pravni fakultet sam završila u Bihaću. Trenutno sam zaposlena u zdravstvenoj ustanovi Kantonalna bolnica dr. Irfan Ljubijankić Bihać. Mogla sam birati da napustim grad Bihać i radim bilo gdje u Evropi. Ipak ne, grad Bihać nas treba. Zbog toga je moj izbor da budem dio tima Hamdije Abdića. Ja sam Armin Kečalović i trener sam s UEFA A licencom. U dosadašnjoj karijeri osvojio sam mnoštvo nagrada i trofeja. Trenutno sam trener u nogometnom klubu Jedinstvo. Znam da je Hamdija uz nas sportaše, zato smo mi sada uz njega. Ja sam Elvir Čavkić. Završio sam Fakultet političkih nauka u Sarajevu. Trenutno sam najmlađi predsjednik mjesne zajednice na području grada Bihaća. U Bihaću želim provesti svoj život. Želim raditi i zasnovati porodicu. U Hamdiji vidim iskrenu spremnost da kreira pozitivan ambijent za sve mlade ljude u gradu Bihaću. I zato ga mi, mladi ljudi, podržavamo. Ja se zovem Suad Fileković, vodim poduzeće preko 25 godina, koji broji preko 100 zaposlenih. Dobro razumijem probleme privrednika i znam kako treba rješavati. Nije teško, samo treba dobar tim. Ja sam Arnel Kozlica, zaposlen sam u zdravstvenoj ustanovi Kantonalna bolnica dr. Irfan Ljubijankić. Drago mi je što je kandidat za gradonačelnika Hamdija Abdić u svojoj platformi planirao sredstva za neosigurana lica iz našeg grada. Smatram da tim činom Hamdija Abdić planira pomoć i zdravstvenim ustanovama koji rade u našem gradu, a također i našim sugrađanima koji nemaju zdravstveno osiguranje. Iz tog razloga odlučio sam da budem dio tima Hamdija Abdić. Ja sam Tarik Mehtić, poljoprivrednik sa područja opštine Bihaća. Dugo godina grad Bihać nije mario i nije obraćao dovoljnu pažnju poljoprivrednicima grad Bihaća. Hamdija Abdić je imao sluha za sve poljoprivrednike, te svoje poljoprivrednike uključio u svoj program, te se nadam da će svoje planove u budućnosti i realizirati. Ja sam Džavad Malkoč i odlično poznajem rad javne uprave. Dugogodišnji sam zaposlenik Ministarstva za pitanje boraca i ratnih vojnih invalida u vladi Unsko-sanskog kantona. Donošenjem zakona o dopunskim pravima branilaca i članova njihovih porodica, jednim od prava je predviđeno oslobađanje pripadnika boračke populacije za rente i komunalije. Ta rješenja donosi gradska uprava, ali nažalost jako sporo. Taj ćemo odnos promijeniti. Ja sam Nevzet Bulić i već 15 godina radim u turizmu. Sviđa mi se što Hamdija ima viziju u kojem pravcu da razvijamo naše resurse. Ja imam potrebno iskustvo i rado ću dati svoj doprinos u njenoj realizaciji.